Dobrodošli u vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Odnosi Srbije i Rusije su vrlo dobri, izjavio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić prilikom posete Ruskom domu u Beogradu. Ističe da se ceo svet kao i region ubrzano naoružava, ali da ni Srbija ne zaostaje u tome. Ruski ambasador Aleksandar Bocan Harčenko poručuje: ne tražimo od Srbije da se pretvori u prorusku zemlju. Aleksandar Vučić je tokom posete Ruskom domu, gde su ga dočekali direktor doma Jevgenij Baranov i ruski ambasador Aleksandar Bocan Harčenko, istakao da je Srbija nezavisna i suverena zemlja i da nije protektorat ni Rusije, ni Britanije, ni Amerike, ni Nemačke, niti bilo koga drugog. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovaće na predstojećem godišnjem sastanku Svetskog ekonomskog foruma u Davosu, pošto je svrstan među 30-ak vodećih svetskih političara koji će učestvovati na skupu, a koji dolaze iz 120 zemalja. Na samitu će učestvovati više od 300 učesnika, a jedan od njih je i premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti. U Srbiji je do 7. januara veliki kašalj potvrđen kod 1020 osoba, a svaki drugi slučaj je među decom od 10 do 14 godina, podaci su Instituta Batut. Najviše obolelih prijavljeno je u Južnobačkom okrugu i u Beogradu, gde je prijavljena epidemija. Stručnjaci to objašnjavaju smanjenim obuhvatom vakcinacije i time što nas vakcine štite oko 10 godina. Mi ovoliko obolelih nismo imali sigurno poslednjih 20 godina, a rezultat takvog broja obolelih može se objasniti sa više razloga. Nedovoljan obuhvat imunizacijom. Unazad nekoliko godina nismo imali onaj obuhvat od 95%, naročito u poslednje 3 godine se kreće između 88 i 90 i mogućnost dijagnostike, kaže doktorka Ivana Begović-Lazarević, epidemiolog Gradskog zavoda za javno zdravlje. Sa prvim snegom i ledenim danima na ortopedskoj klinici na Banjici značajno je povećan broj prijema zbog teških preloma. Samo u ponedeljak u hitnu službu javilo se više od 20 pacijenata sa povredama koje su zahvatale hirušku intervenciju, kaže direktor Instituta za ortopediju Banjica dr. Zoran Baščarević. Tokom ledenih dana na ortopedskoj klinici na Banjici dnevno se u proseku pregleda više od 150 ljudi. Ovih dana prijema je bilo manje, ali je znatno veći broj pacijenata sa teškim traumama. Doktor Baščarević kaže da ako je to moguće, treba izbjegavati šetnje tokom ledenih dana i ostati kod kuće. Prema njegovim rečima, ljudi koji se javljaju sa povredama nisu dominantno stariji, već oni u srednjem životnom dobu koji su izašli nešto da završe, zbog čega apeluje da kogod može ostane kod kuće i sačeka bolje vreme. Svi korisnici grejanja javno-komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova imaću narednim ledenim danima tople radijatore svih 24 časa dnevno, saopšteno je iz ovog javnog preduzeća. Većim delom grejne sezone u noćnim satima od ponoći do 5 časova ujutru korisnicima se isporučuje manje toplotne energije kao i u drugim gradovima Srbije. Međutim, kako meteorolozi predviđaju niske temperature narednih dana, grejanje se neće gasiti ni noću. Rezultati pojačane kontrole Uprave saobraćajne policije tokom novogodišnjih i božićnih praznika pokazuju da je preko 1250 vozača upravljalo vozilo pod dejstvom alkohola, a od početka godine u saobraćajnim nesrećama poginulo je 11 lica. Saobraćajna policija je tokom novogodišnjih i božićnih praznika radila pre svega na otkrivanju najtežih prekršaja. Preko 1250 vozača je zatečeno da upravlja pod dejstvom alkohola. Od tog broja preko 420 je zadržano. Otkriveno je i 60 vozača koji su upravljali pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, rekao je Zlatko Belencan, pomoćnik načelnika Uprave saobraćajne policije. Sneg je veoma dobrodošao zimskim usevima. Na području opštine Stara Pazova snežni pokrivač je visine od 10 do 15 cm, a u nekim delovima Srema i oko 20 i za mlade biljke predstavlja odličnu zaštitu od oštećenja, posebno u periodu niskih temperatura, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova Mihal Hric, agronom. Na teritoriji staropazovačke opštine sve ozime strnine, posejane jesenas, pšenica, ječam i uljana repica su u dobrom stanju ušle u zimski period, jer
su po oceni stručnjaka posejani u optimalnom roku, što je karakteristično za proizvođače na ovom području. Usevi su dobro razvijeni. Kod pšenice su već 2-3 stalna para listova, kod ječma 3-4 stalnih parova listova, tako da i da nije sada snega ne bi došlo do izmrzavanja, ali bilo bi oštećenje u smislu izmrzavanja vrhova listova. Međutim, ovaj sneg sada je odličan za biljke koje na ovaj način neće pretrpeti nikakav šok i dalje će se optimalno razvijati. Snežne padavine su izuzetno dobre za akumulaciju zimske vlage kako za već posejane useve, tako i za prolećne kulture. Ipak, veliki problem koji je i dalje prisutan jesu glodari, koji ostaju ispod snega i dalje prave štete, tako da je savjet agronoma da se odmah nakon povećanja temperatura i otapanja snega nastavi sa tretmanima protiv poljskih miševa, koji će ratari sigurno morati da se bore sve do proleća. Uoči pravoslavne nove godine u Vojki se tradicionalno 13. januara održava nagrađivanje najuspešnijih sugrađana tokom prethodne godine, a tako će biti i predstojećeg vikenda. U obzir se uzimaju rad i zalaganje u oblasti poljoprivrede, privrede, kulture, sporta, ekologije, humanitarnog rada, a na kraju najbitnija nagrada dodeljuje se najzaslužnijem građaninu. Nagrađivanje se održava 18. put u subotu u 18 časova, a plaketa će uručiti Jelena Indžić, predsednica Saveta mesne zajednice Vojka. Četvrtak će u Staroj Pazovi biti leden i promenljivo oblačan. Minimalna temperatura biće -9, a maksimalna -3 stepena. Duvaće slab zapadni i severozapadni vetar. Uveče jače na oblačenje, ponegde u slab sneg, a zapadni vetar biće u pojačanju. U petak je moguć sneg, a temperatura će biti od -7 do 1 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.